U porodičnoj kući u Staparu u ulici Marka Kraljevića broj 4 jutros oko 6 sati pronađena su dva beživotna tela. Prema nezvaničnim podacima reč je o ženi rođenoj 1985. godine i muškarcu rođenom 1978. godine. Policija je izvršila uviđaj i, kako saznajemo, tela su poslana na obdukciju. Istraga je u toku.